Dobro večer, želim uvaženi gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za petak, 10. maj. Na samom početku, najvažnije vijesti dana. Za oko mjesec dana očekuje se raspisivanje tendera za izradu glavnog projekta nove bolnice u Pljevljima po sistemu Projektuj i zgradi. Opština Pljevlja raspisala međunarodni konkurs za idejno skulptursko rješenje spomen obilježja Patrijarhu Srpskom Varnaviru Osiću u Pljevljima. Plan pravedne tranzicije treba da definiše buduće korake za diversifikaciju ekonomije i razvoj novih ekonomskih grana u Pljevljima. Opštinska organizacija Crvenog krsta Pljevlja uručila priznanja dobrovoljnim davaocima krvi. Bard srpskog glumišta Hadži Petar Božović pred pljeveljskom publikom izveo monodramu Reče mi jedan čovjek, ćeraćemo se još. Za vikend startuje sezona u crnogorskom automobilizmu, AP Sport Pljevlja u pohodu na titulu. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano. Za oko mjesec dana očekuje se raspisivanje tendera za izradu glavnog projekta nove bolnice u Pljevljima. Gostujući u jutarnjem programu televizije Pljevlja, direktor opšte bolnice dr. Saša Grbović je između ostalo govorio i o nabavci nove opreme koja će ljekarima obezbijediti bolje uslove za rad, istovremeno omogućiti pacijentima pružanje kvalitetnije zdravstvene zaštite. U opštu bolnicu Pljevlja uloženo je oko 1 000 000 eura. Brojni problemi sačekali su i sadašnjeg direktora opšte bolnice Pljevlja doktora Sašu Grbovića po dolasku na funkciju. Gostujući u jutarnjem programu televizije Pljevlja, Grbović je istakao da je vešeraj bio neuslovan i nesređen. Zatim prozor u kojem se planira arhiva bio je zapušten sa nedopustivim propustom, a sve praćeno zastarjelom opremom i finansijskim problemima zbog dugovanja koja su tada iznosila 400.000 eura. Uz dobru koordinaciju, timski rad, pomoć opštine, nadležnog ministarstva i privrednih subjekata, oprema je zanovljena, dug smanjen na svega 10.000 eura koliko sada iznosi, a prostorije privedene namjeni. Ovih dana, tačnije juče, su puštene u pogon mašine posle završenog tendera koje su koštale oko 43.000 eura, znači dvije velike industrijske veš mašine, jedna mašina za sušenje i jedan valjak za peglanje. Prije desetak dana nam je stigao savremeni porođajni sto i moram da kažem da Pljevaljska bolnica po prvi put u istoriji ima savremen porođajni sto kakvi su u kliničkom centru, standard već 20 godina. On košta 30.000 eura, ali to je ulaganje koje će nam trajati narednih 20 godina. Stigao je oprema za vešeraj, to je 43.000 eura, potpisan je ugovor za autoklav. To je tender koga smo se posebno plašili. Kažem, toga tendera smo se malo plašili, jer ti tenderi za autoklav obično zbog žalbi ponuđača se razvuku u pojedinim ustanovama i do 2 godine. U opštu bolnicu Pljevlja uloženo je oko 1 000 000 eura. Na odjeljenju hirurgije za potrebnu opremu uloženo je blizu 200.000 eura. Do kraja godine očekuje se ulaganje oko 50 do 60.000. Zatim na radiologiju za novi skener opredjeljeno je 240.000 eura i rentgen aparat 70.000 i odjeljenje ginekologije preko 100.000 eura. Izgradnja nove bolnice u Pljevljima kotirana je visoko u agendi 44. vlade. Po idejnom projektu nova bolnica projektuje se na 40 miliona eura. Međutim, u poslednjih mjesec dana imamo jasan napredak, jasne poruke sa poslednjim sastankom Ministarstva zdravlja koji je bio izuzetno bitan, izuzetno plodotvoran i proaktivan sa ljudima iz Ministarstva zdravlja, gdje je ministar zdravlja jasno nastavio do znanja i direktorica direktorata koji se bavi ovim stvarima, kao i arhitekta koga su oni angažovali da nam dopuni, odnosno da nam pomogne oko dovršetka ove cijele administracije. Jasno smo postavili rokove i taj rok je danas da se preda glavni projektni zadatak glavnog projekta. I mi ćemo to učiniti. Mi smo ga juče još jednom pregledali za svaki slučaj, radi svake sigurnosti. Danas ćemo ga proslediti Ministarstvu zdravlja. Ja ću ga potpisati, znači danas. Ministar zdravlja potpisuje sledeći i šalje se Upravi za kapitalne projekte koja će, nadam se, u narednih mjesečak dana, ako ne bude imala neke veće primjedbe na projektni zadatak, raspisati tender po principu projektu izgradi. Nakon toga odabrani ponuđač na tenderu krenut će u izradu glavnog projekta. I onda tek kad imamo gotov projekat, oni će krenuti, ti isti ljudi će krenuti sa radom. Tako da nećemo imati neko odugovlačenje i nećemo gubiti vrijeme na novi tender i naredni 6 mjeseci ili više. Kako zaključuje Grbović, cilj je stvoriti ljekarima bolje uslove za rad i istovremeno pacijentima pružiti kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Zbog izvođenja radova u ulici Velimira Jakića na zahtjev izvođača radova Intermost u subotu 11. maja doći će do prekida vodosnabdijevanja potrošača iz navedene ulice sa početkom u 9 časova pa do završetka radova.
Iz Pljevljskog vodovoda mole potrošače za strpljenje, a njihove ekipe sprovešće sve potrebne aktivnosti i napore kako bi se normalizovalo vodosnabdijevanje u što kraćem roku. Opština Pljevlje raspisala je međunarodni, opšti i pozivni jednostepeni anonimni konkurs za idejno skulptursko rješenje spomen obilježja Patrijarhu Srpskom Varnaviru Osiću u Pljevljima. Konkurs je otvoren od 10. maja do 12. jula 2024. godine. Patrijarh Varnavar Osić se smatra jednom od najznamenitijih ličnosti grada Pljevalja, po čijem imenu jedan od gradskih trgova nosi naziv. Konkursom koji je raspisala opština Pljevlja predviđeno je spomen obilježje kojim bi se ukazala počast ličnosti i dijelu Patrijarha Varnave. Skulptorsko dijelo mora biti unikatna, izvanredna i reprezentativna kreacija emocionalne snage primjerene temi, čiji je zadatak da prenese poruku i podstakne svijest o značaju dijela Patrijarha Varnave, bez obzira na starost, porijeklo, obrazovanje, jezik ili uzrast korisnika prostora. Skulptorsko dijelo će biti vizualno dostupno u cijelosti, te je u tom cilju neophodno da kvalitet oblikovanja svih strana skulpture bude ujednačen, budući da će se dominantno sagledavati sa minimum tri strane. Visina figure iznosi 450 cm. Osnova na kojoj stoji figura je 150 x 150 cm. Figura će se naći na postamentu od kamena koji će se naknadno oblikovati u odnosu na tačnu lokaciju na kojoj će se nalaziti. Lokacija spomenika je u prvoj zoni trga Patrijarha Varnave u neposrednoj blizini crkve Svete Petke. Skulptorsko dijelo treba biti od bronze. Očekuje se da se lik prikaže u zrelom periodu života, neposredno pred patrijarhovu preranu smrt, sa elementima koji će na reprezentativan način dočarati karakteristike epohe, zasluge koje je stekao, ali važnost istorijskog značaja reforme i odbrane crkve u smislu odbijanja konkordata. U tom smislu posebnu pažnju posvetiti pokretu, stavu tijela, izrazu lica, odori, tituli i sl. Konkurs je otvoren od 10. maja do 12. jula 2024. godine. Ukupna suma za nagradni fond iznosi 6.000 eura plus PDV, a bit će raspodijeljena na sljedeći način. Prva nagrada 3.000 eura, druga 2.000 i treća 1.000 eura. Nagrada će se isplatiti u neto iznosu. Žiri može i da ne dodijeli predviđene nagrade ako smatra da konkursni radovi ne zadovoljavaju predviđene kriterijume. Vlada Crne Gore u što skorijem roku da izradi i usvoji plan pravedne tranzicije opštine Pljevlje kao rudarskog regiona kako bi se osigurala socioekonomska stabilnost, zaštita zaposlenih i društvena pravda kako ovaj najsjeverniji grad u budućnosti ne bi bio napušten, navodi se u saopštenju Ekotima. Vlada Crne Gore u što skorijem roku da izradi i usvoji plan pravedne tranzicije opštine Pljevlja jedna je od preporuka analize tranzicionih izazova u opštini Pljevlja koju sprovodi Ekotim u okviru projekta Koraci ka pravednoj tranziciji u Pljevljima. U okviru globalnih nastojanja za smanjenje emisija gasova sa efektom staklene bašte i borbu protiv klimatskih promjena, Crna Gora stoji pred važnim zadatkom koji zahtijeva temeljno prestrukturiranje energetskog sektora. Priprema ovog plana pravedne tranzicije ključna je za upravljanje složenim izazovima sa kojima se Crna Gora suočava, naročito u Pljevljima, čija ekonomija trenutno, ali i decenijama unazad, zavisi od industrije uglja. Oslanjanje na jednu industriju, kao što je ugalj, čini lokalnu ekonomiju ranjivom na tržištu promjene i globalne trendove, ističe Dijana Milev-Čavor, koordinatorka programa za klimu i energiju u Ekotimu. Diversifikacija ekonomije je neophodna kako bi se umanjili rizici i osigurao dugoročan ekonomski razvoj. To podrazumijeva razvoj novih industrija koje mogu obezbijediti alternativne izvore zaposlenja i prihoda. Plan pravedne tranzicije treba da definiše buduće korake za diversifikaciju ekonomije i razvoj novih ekonomskih grana u Pljevljima. Ovaj dokument će služiti kao temelj za modernizaciju infrastrukture, obrazovanje i prekvalifikaciju radne snage
snage, te za razvoj stabilne političke i pravne strukture koja će podržavati investicije i rast novih industrija. Uprkos rastu proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora u Crnoj Gori, termoelektrana Pljevlja i dalje predstavlja izuzetno važnu elektranu u nacionalnom elektroenergetskom sistemu. Bitno je prepoznati da je Crna Gora već započela svoj proces energetske tranzicije i da se približava vrijeme kada će termoelektrana Pljevlja morati biti ugašena. Međutim, proces planiranja gašenja termoelektrane Pljevlja mora biti pažljivo i odgovorno planiran, uzimajući u obzir sve ekonomske, socijalne, ekonomske i ekološke aspekte ovog procesa. Godina 2030. je previše ambiciozna za takav korak, a ni 2050. nije realna opcija. Stoga je esencijalno iskoristiti preostale godine rada termoelektrane Pljevlja za izgradnju novih izvora energije koji će zamijeniti te što prije pripremiti plan pravedne tranzicije kako bi ekonomsko restrukturiranje Pljevalja bilo izvodljivo, a energetska tranzicija pravedna i socijalno održiva, zaključuje Milev Čavor. U prostorijama Crvenog krsta u Pljevljima danas su uručena priznanja članovima kluba dobrovoljnih davalaca krvi koji su dragocjenu tečnost dali 10, 20, 40 i 50 puta. Preko pola tone najdragocjenije tečnosti darovali su dobrovoljni davaoci krvi u proteklih 365 dana. Njihova želja da pomognu je vidljiva i jasna, a priznanje im više dođu kao prilika za druženje, jer je dobrovoljnim davaocima krvi najveće priznanje kada znaju da su nekom pomogli. Bio on ove ili one vjere, političke orijentacije, dakle bez ikakve razlike. Ove godine priznanje za 10 puta datu krv dobili su Slavko Ćuzović, Velibor Gazdić, Lado Jelovac, Enes Aljićević, Dejan Vesnić, Spasoje Čirović, Radoman Bujišić i Kenan Osman Kadić. Priznanje za 20 puta darovanu krv dobili su Igor Čolović, Goran Gazdić, Mladen Šćepović, Dragan Jelovac, Goran Tošić i Dejan Jojović. Priznanje za 40 puta dato krv dobili su Duško Cvijović i Slaviša Ćurčić. Nesebičnost i humanost krasi ova dva naša sugrađanina. Čovjek se osjeća nekako da nije ni zaboravljen ovo, a ovo što mi dajemo, to je ono što reče Goran iz srca. Uvijek treba pomoći čovjeku koliko se može. A ovo je najmanje što može čovjek da pomogne. To je nekih 40 minuta, ne treba ni toliko. I mladi ljudi bi svakako trebali da se uključe u to dobrovoljno davalaštvo. Prvi put sam dao krv kada je bio početak ovog rata u Bosni. Osjećam se dobro, nikad nisam imao nikakvih problema, priznanje, po priznanje, manje i više. Tako je. I znači, ne znači, najviše znači kad vidite u čaršiji da šeta čovjek kome ste dali krv. To je najviše priznanje. Nole Stevanović dobio je priznanje za 50 puta datu krv. Nole smatra i upravuje da dobrovoljni davaoci krvi moraju biti bolje prepoznati od strane društva i da moraju imati kakve takve benefite. Apelovao bih malo i na nadležne u društvu. Mislim da ipak davaoci krvi trebali da imaju kakve takve benefite. Razne kategorije, ne znam, nevladinih organizacija, ne mogu da sjetim sad, evo, ko sve nema benefite pomoći od ovog društva. I ja se sjećam sad, evo, zaista ne bih želio da iznosim neke podatke koji za koje nisam siguran da su tačni, ali čini mi se u nekom periodu, to je bila još SFRJ, da su recimo davaoci krvi posle određenog broja davanja imali besplatan prevoz, što bi rekli, od Triglava pa do Đevđelije. U ovom našem društvu, vjerujte mi, dešavalo mi se da nije upljenima, zaista, da ne pomislite, a da nemam da dobijem jednu jedinu olovku. Došao sam neđe u neki novi klub ili malte ne, nema čaše vode. I mislim stvarno da su podcijenjeni davaoci krvi koliko se apeluje, koliko se traži, koliko je potrebno, kažu, skoro sam pročitao neki podatak, svakog sekunda u svijetu treba jedna flaša krvi. Mislim da i prema tim ljudima neko bi trebao malo više da povede računa nego da kaže što se vodi. Goran Dragaš dobio je priznanje za 60 puta datu krv. Goran je prvi put darovao krv daleke 1984. godine. Prvi put sam dao negdje prije 84. 5. godine. Tada sam prvi put dao sa svojih 20 godina, počeo sam davati krvi. Od tada redovno dajem po pozivu i idem na akcije i sve što je potrebno da pomognem dobrim ljudima i ljudima
koji su zdravstveno ugroženi, i to mi je čast da dadnem krv i da nekome učinim dobro. Priznanja su uručena u okviru obilježavanja 11. maja Međunarodnog dana dobrovoljnih davaoca krvi, a Željko Minić, sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Pljevlja, zahvalio se davaocima i pozvao mlade ljude da se priključe dobrovoljnom darovanju krvi. Pošto je ova dragocena pomoć sve potrebnija, nadamo se da ćete svojim primjerima utjecati da se što više mladih opredeli za ovaj humani gest. Osnovni cilj obilježavanja ovog važnog datuma je da se na globalnom nivou skrene pažnja na neophodnost prikupljanja većih broja jedinica dobrovoljno donirane krvi, kao i na podršku nacionalnim servisima za transfuziju krvi i organizacijama koje se bave dobrovoljnim davalaštvom krvi kroz jačanje nacionalnih i lokalnih kampanja. Monodrama Reče mi jedan čovjek, ćerećemo se još, autora Matije Bećkovića, koju je adaptirao i izvodi Hadži Petar Božović, održana je u Centru za kulturu Pljevlja. Organizatori večeri bili su javna ustanova Narodna biblioteka Stevan Samardžić i Sekretarijat za kulturna, socijalna i druga pitanja. Monodrama Reče mi jedan čovjek, ćeraćemo se još kad budem mlađi po tekstu Matije Bećkovića odigrana je na velikoj sceni javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. Bard srpskog glumišta Hadži Petar Božović potpisuje adaptaciju i režiju, a i glumi u ovoj monodrami. Pljevlja su grad velike kulture, velike povesti kulturne. I ne bi trebalo samo da bude industrijski centar za proizvodnju uglja i što naravno je potrebno Crnoj Gori. Ali trebalo bi da se setimo da je jedna od tri gimnazije na Balkanu bila u Pljevljima. Ja sam otišao dalje u proučavanju, pošto imam prijatelje koji večeras slave rođenje jedne Vide, naše djevojke, Vide, da je u Plevljima, što bi rekao Arso Božović, postojala ženska gimnazija. Nažalost, mnogi od vas to ne znate, siguran sam. Jer kako bismo sad parirali ovima koji stalno pričaju jednakosti, ne znam čemu. Samo da imamo argument. Kad vi ste ubijali aboridžine, indijance, mi smo bre imali žensku gimnaziju. Voleo bih da ovo moje saznanje prenesete i na svoje bližnje. Ćeraćemo se još, ali se više nećemo ćerati kao što smo se do sad ćerali. Nego ćemo se ćerati pametnije, ledne glave, po planu ćeranja, koji smisle najumniji ćerolozi iz katedri za ćerologiju. Onaj ko danas hoće da se ćera, a ne prati razvoj ćerizma, ne poznaje klasike ćeralizma i ne izučava osnove ćeroslovije od ćeraništa do ćeraliteta, nema šta da traži na ćeralištima i ćerijadama. Ćerat ćemo se još dok je glave na ramenima. Onaj se na Ćeripolju kad mu je glava odlećela, ćerao i bez glave. Vi niste normalni, bre. Vi niste svesni da ste sve udaljeniji od Evrope. Jao! Juf. Ne mogu kad radim pa mi se pomeša i lično osjećanje prema ovome što radi, mislim, strašno. Dobitnik nagrade Udruženja dramskih umjetnika Srbije za životno djelo Dobričin prsten, glumac Hadži Petar Božović, postao je 33. laureat najvišeg glumačkog priznanja u Srbiji. Prelazimo na sportske aktualnosti. Automoto klub AP Sport Pljevlja osvježuje vozni park i uz nekoliko novih vozača pokušat će da ostvari ono što nije prethodne sezone, da osvoji šampionsku titulu. U nedjelju u Ševniku vozit će se prva trka koja će se bodovati za šampionat Crne Gore.
Sezona u crnogorskom automobilizmu startuje za dane vikenda. Uobičajeno prva trka vozit će se u Šavniku i bodovaće se za šampionat Crne Gore. Iz AP Sporta Pljelja navode da je staza opasna i da je bilo izletanja i problema prethodnih godina. Opasna je to staza, klizava je, nije baš, vam nešto kažem, nešto ni uređeno. Zadnjih godina nisu nešto ni ulagali u to, ali dobro, to ne mogu da kritikujem organizatora, to opet je tu direkcija za saobraćaj, ona je odgovorna za tu deonicu puta. Pljevajski automoto klub obnovio je vozni park, na raspolaganju imaju 27 vozila, međutim za vikend će u upotrebi biti 20 vozila. Osim automobila, klub se pojačao i sa novim vozačima i sve je spremno za novu sezonu. Posle ovih priprema neke zimske lige, mi smo, ajde, nešto to malo uložili, malo smo se pojačali, došli smo do nekih nova vozila, došli su neki novi članovi, tako da na ovu trku nastupamo sa 20 takmičara. Ove godine FIA je dovela još neke rigoroznija pravila i neke pravilnike, tako da smo morali uskladiti sva ova takmičarska vozila sa novim pravilnikom. Morali smo nove takmičarske, takozvane takmičarske rezervoare koji su homologirani od FIA, postaviti nova crijeva za gorivo, postaviti pojaseve nove koje su 6 tačaka u 6 u 1, 5 u 1, nova homologirana sjedišta. Znatni su to troškovi, ali ništa nije, kažemo, skupo, to je sve zbog bezbjednosti samih takmičara. Prethodnu sezonu obilježila je bitka između Pljevajskog i Kotorskog kluba za šampionsku titulu, u kojoj je klub sa Primorja na kraju izašao kao pobjednik. S obzirom koliko Kotorski klub ulaže sredstava, biti sa njima u borbi do posljednje krivine ogroman je uspjeh. Ipak, da vam nešto kažem, veliki je uspjeh približiti se Kotoranima koji znatno ulažu u taj sport, i sami ste vidjeli koja oni vozila voze, i da znate, kod njih su i dva evropska takmičara, Jakšića, šampioni Evrope. Tako da mi, opet kažem, nastupamo sad ove godine, vidjet ćemo šta će. Ove godine je znatno pojačano i veliki je veći, znatno veći je broj takmičara. Borit ćemo se, na nama je da se borimo, na kraju ćemo vidjeti šta će se desiti. Opet naša je, kažem, misija da ostavi misija i vizija. Viziju imamo da budemo opet šampioni Crne Gore, a naša misija da ostanemo lideri što se tiče automotosporta u Crnoj Gori, što smo do sad i dokazali. Crnogorski automobilizam iz godine u godinu sve je kvalitetniji, a naš grad je prepoznat kao organizator jedne od najboljih trka u regionu. Ona će biti vođena od 16. do 18. avgusta i očekuje se dolazak velikog broja vozača kako iz Crne Gore, tako i iz regiona. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, u popodnevnim satima slaba do umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar mjestimično umjeren do pojačan sjevernih smjerova. U drugom dijelu dana će oslabiti, osim na krajnjem jugoistoku gdje će i tokom popodneva biti povremeno pojačanog vjetra. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 18, najviša dnevna od 13 do 26 stepeni. Za kraj vijesti dana. Za oko mjesec dana očekuje se raspisivanje tendera za izradu glavnog projekta nove bolnice u Pljevljima po sistemu Projektuj i zgradi. Opština Pljevlja raspisala međunarodni konkurs za idejno skulptursko rješenje spomen obilježja Patrijarhu Srpskom Varnavi Rosiću u Pljevljima. Plan pravedne tranzicije treba da definiše buduće korake za diversifikaciju ekonomije i razvoj novih ekonomskih grana u Pljevljima. Opštinska organizacija Crvenog krsta Pljevlja uručila priznanja dobrovoljnim davaocima krvi. Bard srpskog glumišta Hadži Petar Božović pred pljevejskom publikom izveo monodramu Reče mi jedan čovjek, ćeraćemo se još. Za vikend startuje sezona u crnogorskom automobilizmu, AP Sport Pljevlja u pohodu na titulu. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano. Toliko, uvaženi gledalci, o ovom izdanju Pljevajske hronike. Hvala vam na pažnji. Želim vam prijatno večer. Do gledanja.